Godina iza nas izuzetno je teška na ekonomskom i političkom planu u BiH. U vrijeme kada se pitamo može li posrnula privreda potonuti još dublje, za neke kompanije 2013. značila je rekordnu proizvodnju i maksimalan prihod. Ne misle stati ni u 2014. Nikad bolja godina za elektroprivredu Bosne i Hercegovine. Oboreni su rekordi u prihodima, proizvodnji i dobiti kompanije, a uz sve to nastavljene su investicije u rudnicima i svi kupci su redovno snabdjevani električnom energijom. Elektroprivreda BiH je u 2013. ostvarila prihod viši od milijardu maraka. Pored rekordnog prihoda i magične cifre milijardu konvertibilnih maraka, s ponosom možemo istaći da smo ovu godinu završili sa finansijskim rezultatom dobiti preko 35 miliona konvertibilnih maraka. Ovih 35 miliona dobiti u odnosu na 2010. godinu, kada je zabilježen gubitak 40 miliona maraka, dovoljno ilustruje uspjeh ove kompanije. Proizvodnja u 2013. također će se dugo pamtiti. Riječ je o više od 7400 gigavata električne energije, a uz to je nabavljeno više od 5,5 miliona tona ugljena. Prošle godine u dokapitalizaciju rudnika uloženo je više od 68 miliona maraka, što je brojku ukupnih ulaganja povećalo na 120 miliona, a u fazi ugovaranja je još 70 miliona maraka. Elektroprivreda je investirala i u vlastite objekte, u šta je u 2013. uloženo 138 miliona maraka. Veliki su planovi i za 2014. Najveća posljeratna investicija, najveći posljeratni projekat je blok 7 termoelektrane Tuzla, snage 450 megavata, ukupne vrijednosti 1,6 milijardi miliona konvertibilnih maraka, gdje smo već proveli proces tenderisanja putem javnog konkursa. Posao će dobiti japanski Hitachi ili kineska Gezuba grupa. Osim toga, ove godine kreće se u realizaciju gradnje hidroelektrane Vranduk i vjetroelektrane Podveležje. Elektroprivreda je rezultatima iz 2013. pokazala snagu, kapacitete te sposobnost da ostvari zacrtane ciljeve. Dobra je to vodilja i za 2014. Gost vijesti u 7 je gospodin Elvedin Grabovica, generalni direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, dobrodošli. Kao što smo čuli, evo protekla godina ocjenjena je kao jedna od najuspješnijih od postojanja kompanije. Može li se očekivati da 2014. bude uspješnija? Pa, mi smo trenutno zadovoljni 2013. godinom, kao što ste rekli, ostvareni su rekordni prihodi, rekordna proizvodnja, jedna od najvećih dobiti u istoriji kompanije. 2014. je godina izazova za nas, dakle očekujemo početak gradnje tri naša kapitalna objekta gdje smo u fazi tendersanja faktički za sva tri ta objekta. Također očekujemo restrukturiranje kompanije i nastavak dokapitalizacije u rudnike. Da, kapitalni projekat od kojeg se mnogo očekuje jeste izgradnja bloka 7 u Tuzli. Dokle se stiglo? Dakle, mi smo već godinu dana radimo na, ajde tako kažemo, tenderisanju, gdje smo u prvoj fazi prikupili 12 ponuda, nakon tih predkvalifikacija radili smo druge predkvalifikacije gdje je ostalo tri kompanije i u konačnoj fazi imamo dvije kompanije, China Gezuba Group i Hitachi Japanski, kojima je dat rok da do kraja marta daju finalne obavezujuće ponude za izgradnju i finansiranje bloka 7 i nakon davanja ponuda mi ćemo izvršiti evaluaciju i uputiti naš prijedlog ka vladi i parlamentu federacije, nakon čega očekujemo potpisivanje ugovora i početak gradnje. Da, dokle se stiglo sa pripremama za izgradnju hidroelektrane Vranduk i vjetroelektrane Podveleži? Dakle, hidroelektrana Vranduk je u fazi raspisivanja tendera. Trenutno konsulteri izabrani po procedurama IBRD-a koji ujedno financira ovaj projekat pripremaju tendersku dokumentaciju. Mi u martu očekujemo raspisivanje tendera, izbor najpovoljnijih ponuđača i početak gradnje. Da, Podveležje? Podveležje je u sličnoj fazi, dakle, s tim što smo tu sredstva za izgradnju obezbijedili od strane Njemačke razvojne banke KfW, gdje ćemo također nakon priprema konsultanata
negdje krajem marta, početkom aprila raspisati tenderi za taj treći projekat. Da, evo spomenuli ste i dokapitalizaciju rudnika, nastavljate dakle ulagati u rudnike, koliko planirate uložiti ove godine? Bitno je pomenuti da smo mi, uprava na čijem sam ja čelu, zatekla nekih 12 miliona konvertibilnih maraka investicija u rudnike. Mi smo investirali do sada nekih 120 miliona i trenutno smo u fazi tendersanja, odnosno raspisivanja, ugovaranja i tako dalje, nekih dodatnih 70 miliona i mi očekujemo da ćemo do kraja 2014. investirati 204 miliona konvertibilnih maraka u rudnike, čime ćemo obezbijediti bazne preduslove za povećanje produktivnosti, bolje poslovne rezultate i naravno bolje uvjete rada rudara u tim radnicima. Prvenstveno da, to ste isticali u ovoj prethodnoj godini kao jednu od najbitnijih. Pa dakle, prethodna godina se može stvarno nazvati investiciona godina za rudnik, jer smo samo u prethodnoj godini investirali oko 70 miliona konvertibilnih maraka, čime se može reći da je popravljen standard rudara i jednostavno nam to daje i obavezu da to nastavimo i dalje raditi. Ovom prilikom obećamo da ćemo to i nastaviti. Da, ono što je građanima najbitnije jeste da imaju dovoljno struje i cijene te iste struje. Hoće li biti promjena u cijenama struje za građane i općenito u cijenama električne energije? Pa ja ono što mogu obećati da sigurno uprava elektroprivrede ne namjerava od 2014. pokreta tarifni postupak. Cijena električne energije u nadležnosti regulatorne agencije, dakle FERC-a, a međutim, ja čisto sumnjam da će i oni u ovoj godini također pokretati tarifni postupak i u konačnici ja ipak mislim da će cijena električne energije u 2014. ostati ista kao i do sada. Moje predviđanje. Dobro. Osim ovih investicionih projekata, zbog čega je još važno 2014. spomenuli ste restrukturiranje kompanije? Da, donesen je novi zakon o električnoj energiji koji nam nalaže određene regulative za računovodstveno razdvajanje distributivnih djelatnosti, a također ujedno i očekujemo 2015. otvaranje tržišta, odnosno liberalizaciju, tako da mi moramo jednostavno već sada raditi, biti spremni za tržišno učešće i za borbu sa konkurencijom. Hoće li biti teška ta borba? Kako predviđate? Ne očekujem. Ne očekujete, dobro. Kao prvi čovjek elektroprivrede, koliko možete biti sigurni da će sve ići po planu? Ja mislim da niko u ovoj zemlji ne može biti siguran da će sve ići po planu. Jednostavno, svi smo svjesni u kakvom okruženju živimo i radimo. Ja očekujem da će biti generalna obstrukcija. Međutim, ovdje se ipak radi o možda i najznačajnijim projektima, pogotovo recimo blok 7 koji je jako bitan prije svega za rudare Tuzlanskog bazena i svako onaj ko bude opstruirao ove projekte, jer apsolutno nema nikakvi razlog, niti će biti nikakvog razloga za opstruiranje, jer se radi sve u skladu sa zakonom i javno i transparentno i naravno uz odobrenje svih nadležnih instanci. Svako onaj ko bude opstruirao treba da se zapita kome će ti rudari isporučivati taj ugalj i gdje će ti ljudi raditi i kakva bi naša zemlja bila i generalno privreda sa skupljivom električnom energijom, jer ukoliko ne počnemo graditi te blokove i te investicije, dakle sve trevi koje sam naveo, mi ćemo vrlo jednostavno i vrlo brzo od izvoznika i energetski neovisne zemlje postati uvoznik električne energije i energetski ovisni, a to u svakom slučaju može imati samo negativne reperkusije. Tako da ja ovom prilikom stvarno pozivam svakog da dobro razmisli prije bilo kakvih obstrukcionizama, a pogotovo između ostalog i medije, ne naravno vas, već neke druge koji već to i rade, ne znam iz kojih razloga, ali bez ikakvog povoda se vrede određene špekulacije iznova na različite načine. Međutim, ipak trebamo se svi zapitati šta ako to ne krene. Protekle godine donosili se odluke od kojih su mnogi prije vas bježali. Isključili ste struju u sarajevskim javnim preduzećima zbog dugova. Iako su vas mnogi zbog toga osuđivali jer ste, kako kažu, udarili na život grada, život građana, da li biste isto ponovili u ovoj godini? Ja se iskreno nadam da će nadležni i oni koji su direktno odgovorni i krivci za takvo nešto pažljiviji biti i raditi profesionalnije svoje posao i da neće oni građane dovoditi u tu situaciju,
Dakle, ja sam radio i radit ću svoj posao i prije svega braniti interese kompanije. Braneći interese kompanije, ja sam siguran da branim interese građana. Dakle, ako isključujemo struju, običnom građaninu koji je dužan 20-30 maraka, nema nikakvog razloga da se isključuju također monopolisti državni koji ranije nisu toliko dugovali, već su na jednom odlučili da tako ne plaćaju. Ukoliko ponovo to odluče, bez ikakve dvojbe, uradit ćemo isto. Da, o problemima u komunalnim preduzećima mi ćemo i u nastavku vijesti, pa i o tome kako javnu rasvjetu uključuju usred bijela dana. Gospodine Grabavica, vama hvala na ovom gostovanju. Hvala.